Trebamo se ujediniti za naše bolje zdravlje. Pričamo u nastavku o virusu korona. U bolnicama je primjetan blagi pad broja hospitalizovanih u odnosu na one koji su primljeni. U prošloj sedmici veći broj pacijenata je otpušten iz bolnice u odnosu na broj prijema. Pečatne izvjesnosti daju nove varijante korone i u ovom trenutku ne razmišljamo u ukidanju mjera, rekli su juče iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Kako je konkretno na terenu, pitamo u ovom trenutku doktora Slavišu Ćelića, šefa COVID intenzivne njege u bolnici Sveti Apostol Luka u Doboju. Dobro jutro i dobrodošli na ovaj način u jutarnji program televizije Republike Srpske. Dobro jutro, hvala. Pozdrav za vas i vaše gledalce. Da li je i da li ste vi na svom odjeljenju, ali konkretno u bolnici Sveti Apostol Luka, primijetili da je došlo do relaksacije i manjeg broja prijema tih težih pacijenata koji su oboljeli od korone? Da, dosta je manji priliv pacijenata u odnosu recimo na nekih prije desetak dana kad je bio veliki pritisak na COVID ambulantu. Sada je dosta manji prijema, više se pacijenata otpušta kući i manji je pritisak na prijem najtežih pacijenata u intenzivnu njegu. Ali to nam ne dozvoljava da se opustimo i dalje kruže sojevi. Ne kažem da je samo omikron tu, prisutni su i ostali sojevi i nikad ne znamo ko će da zadobije težu kliničku sliku, odnosno ozbiljnu upalu pluća i da bude životno ugrožen. Su na onaj protekli period i kada je bio i veći priliv pacijenata, kakva je sad klinička slika pacijenata koji dođu kod vas? Što se tiče samog broja pacijenata, da se osvrnemo i na to, ukupno 86 pacijenata hospitalizovano od COVID oboljenja. Znači, na neinfektivnom odjeljenju nalazi se 72 pacijenta i na intenzivnoj njezi 14 pacijenata. Što se tiče starosne grupe, najstariji pacijent ima 94 godine, najmlađi 26. Znači, svi ovi pacijenti koji su hospitalizovani trenutno, znači na COVID odjeljenju, većina njih ne zahtijeva uopšte da idu u intenzivnu njegu zato što su na malim protocima kiselnika. I otprilike oko 30% pacijenata su iznad 70 godina hospitalizovani na infektivnom odjeljenju. Da. Rekli ste da najmlađi pacijent kojeg ste imali je 26 godina. Je li bilo djece na COVID odjeljenju tokom čitavog ovog perioda? Na COVID odjeljenju bilo je djece, ali to su bile bebe koje su rođene, odnosno koje su tek bile porođene, majke su bile pozitivne, tako da su u suštini one bile kao hospitalizovane sa majkama, a ne kao djeca koji imaju simptome ili koji imaju tešku kliničku sliku. Znači, čisto preventivno uz majku da budu. Kada govorimo o onim odnosu ljudi koji su vakcinisani i koji nisu vakcinisani u ovom periodu, šta tu možemo reći? Jesu li to ljudi koji su došli i obratili se ljekarima za pomoć u bolnicu prethodno vakcinisani ili ne? Pa veći broj pacijenata je nevakcinisan. Znači, ima oni stvarno koji su i vakcinisani, ali puno veći broj je pacijenata koji su nevakcinisani i na intenzivnoj njezi konkretno isto također je puno veći broj pacijenata koji nisu vakcinisani. I naravno oni razviju težu kliničku sliku, razvijeni upalu pluća i budu životno ugroženi. Da li u ovom periodu su mladi možda ti koji su češće podložni zarazi virusom korona iz prostog razloga što se malo više kreću u odnosu na onu stariju populaciju koja, čini mi se, još uvijek više pažnje obraća i posvećuje mjerama koje se preporučuju kada je u pitanju virus korona? Tako je, mladi su vjerovatno više opušteni, odnosno starije, ali to nam predstavlja problem. Oni obično razviju lakšu kliničku sliku, jave se u ambulante i to obično za 5-6 dana prođe sve kako treba, nemaju više temperature. Međutim, problem je što oni dolaze u kontakt sa svojim, da li starim roditeljima, bakama, dekama i onda imamo problem prenos COVID-a na te starije populacije i onda samim tim imamo veliki prijem takvih pacijenata, znači starije životne dobi. Što je preporuka onim ljudima koji imaju blaže simptome? U kojim situacijama ostati kući na kućnom liječenju? U kojim situacijama i koja je to granica koja već prelazi u brigu i treba da se obratimo stručnom osoblju, odnosno ljekarima u domu zdravlja ili konkretno u bolnici?
Pa često imam pitanja pacijenata koji tek dobiju temperaturu prvih dana i onda oni se traže savjet da li da se odmah javlje ljekaru ili da ostanu kući. Svakako preporuka je da uzmu terapiju koja se preporuči, znači vitaminska terapija, dosta tečnosti i da ostanu prvih dana kući. Ako se temperatura nastavi na nekih 4-5 dana, potrebno je da se jave ljekaru zbog eventualno uključivanja dodatne terapije i da se uradi laboratorijski nalaz i eventualno po kliničkom pregledu da li treba da se uradi slika pluća. Da, i ta vitaminska terapija je onako pod znakom pitanja, odnosno kako mi sami da izbalansiramo vitaminsku terapiju? Da li je to ono što se uobičajeno preporučuje i što možemo vrlo često da čujemo i u medijima od ljekara ili i zato treba da potražimo pomoć našeg nadležnog porodičnog ljekara? Pa ranije išlo se sa nekom agresivnom terapijom, pogotovo sa vitaminom C, međutim sad po novim preporukama smanjuju se doze vitamina. Međutim, u svakom slučaju treba uzeti vitaminsku terapiju jer ona, da kažem, pospješuje imunitet, pomaže nam da se odbranimo od virusa. E sad, naravno, znači, može se potražiti i odmah savjet porodičnog ljekara zbog eventualnih doza ili početi terapiju. Počela je i škola, također među školskom djecom ima onih koji su zaraženi virusom korona. Da li i za njih važe ista pravila i početak te vitaminske terapije u slučaju, naravno, kad su simptomi slabiji? Pa naravno, znači, ali obično im preporučujemo dosta tečnosti i da uzima i dosta voća bogate vitaminom C, tako da za samu djecu ne dolazi u obzir u početku tabletarna terapija. Također, juče jedan podatak koji smo dobili iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske kaže da je u Republici Srpskoj oko 40% vakcinisanih građana, ne računajući one koji su išli u Srbiju da se vakcinišu. Kao da smo prestali sa pričom o neophodnosti vakcinacije. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Da, to je poražavajući podatak. Znači, 40% to je suviše malo vakcinisanih. Znači, obavezno, trebali svi da se vakcinišamo. Znači, ja sam prebolio COVID i dobio sam 3 doze vakcine i stvarno ne vidim u čemu je problem. Toliko je medijski to ispraćeno, savjetovano i dalje pacijent ne žele da se vakcinišu. Znači, moje prvo pitanje kad pacijent dođe na intenzivnu njegu, da li je vakcinisan? I onda kad čujem da nije, onda stvarno da kažem da se jednim dijelom naljutim, ali ne mogu da vjerujem da su to ljudi sebi dopustili, da ne urade nešto osnovno što su mogli da urade, da pokušaju da izbjegnu tu težu kliničku sliku. To je to. Doktore, hvala vam prvo za ovu priču u jutarnjem programu Televizije Republike Srpske i hvala na izdvojenom vremenu. Hvala vama, prijatno.